Od ranih jutarnjih sati u memorijalni centar Srebrenica Potočari pristizali su porodice, prijatelji, rodbina, komšije, građani kako bi prisustvovali dženazi i ukopu 30 žrtava ubijenih u genocidu u ljeto 1995. godine koji je Vojska Republike Srpske počinila nad Bošnjacima u Srebrenici. Dženazu namaz predvodio je Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. Najmlađa žrtva je Elvir Salčinović, dječak koji je imao 15 godina kada je ubijen. Ukopana su uglavnom nekompletna tijela ubijenih nad kojim su zločini izvršeni na najsurovije načine. Za posmrtnim ostacima tragalo se godinama, a pronađeni su u brojnim masovnim grobnicama. Godišnjici genocida počinjenog nad Bošnjacima u Srebrenici prethodio je tradicionalni marš mira na kojem je ove godine učestvovalo oko 4000 ljudi. U mezarju memorijalnog centra Srebrenica Potočari do sad je ukopano 6721 žrtva, a i dalje se traga za gotovo 1000 tijela.